Dobar dan, uvaženi gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Samo proglašeno Kosovo nije primljeno UNESCO. Na današnjoj sjednici Generalne konferencije UNESCO, takozvano Kosovo, nije dobilo potrebnu dvotrećinsku većinu država koje su pristupile glasanju. Od 142 države koje su glasale, 92 podržale su članstvo takozvanog Kosova u UNESCO, a protiv predloga bilo je 50 država, dok je 29 bilo uzdržano. Ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković rekao je da je to triumf istine i vrline. Ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković na početku sjednice je predložio da se odluka o prijemu samoproglašenog Kosova u UNESCO odloži nakon čega je uslijedila žučna rasprava. U toku žučne rasprave za odlaganje bile su Kina, Rusija, Kuba, Argentina, a odlaganju su se usprotivile Njemačka i Velika Britanija kao i Sjedinjene američke države koje nemaju pravo glasa, ali imaju pravo obraćanja. Predstavnik Velike Britanije je na sjednici rekao da se nikad nije desilo da bude odbijena zemlja koju je predložio Izašni savjet, da je Kosovo članica MMF-a -e i Svjetske banke, i da ovaj zahtjev nema nikakve veze sa dijalogom Beograda i Prištine i sa procesom evropskih integracija dvije strane. Tome se usprotivio Tanasković rekavši da je ovdje riječ o presedanu jer nikada nije bila ovakva situacija jer Kosovo nije država. Predstavnik Argentine je rekao da zahtjev za prijem samoproglašenog Kosova nije u skladu sa rezolucijom 1244 dok je predstavnik Kube rekao da je to suprotno međunarodnom pravu. Austrija ističe da su joj bliski i samoproglašeno Kosovo i Srbija, ali da je protiv odlaganja sjednice. Kina smatra da bi prijem samoproglašenog Kosova UNESCO mogao negativno da se odrazi na dijalog Beograda i Prištine. Predlog za prijem takozvanog Kosova je prethodno obrazložen da nije u pitanju glasanja za priznanje samoproglašenog Kosova kao države ili za ulazak u Ujedinjene nacije, već zahtjev da se građanima Kosova omogući pristup kulturnim vrijednostima i obrazovanju, koji da se na kraju podrži misija UNESCO. Na drugoj strani, ponovljeno je da bi prijem samoproglašenog Kosova UNESCO značilo politizaciju te organizacije, kao i kršenje međunarodnog prava. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da su se pred glasanje o članstvu samoproglašenog Kosova u Nesku vršili veliki pritisci. Glasale su 142 članice. Za je glasalo 92, protiv je bilo 50, a uzdrženih je bilo 29. Za dvotrećinsku većinu je bilo neophodno 95 glasova, pa su za usvajanje predloga nedostajala 3 glasa. Srpska pravoslavna crkva pozdravila je odluku Generalne konferencije UNESCO kojom je odbijen predlog za prijem takozvanog Kosova u ovu organizaciju i pozvala na dialog i izgradnju povjerenja kao jedini put za rešavanje svih problema. U saopštenju Srpske pravoslavne crkve izražana je zahvalnost svim onim zemljama koje su dale podršku putu dialoga i razumijevanja. Srbija i Srpska pravoslavna crkva su sve vrijeme tražili odlaganje ove rasprave, kako kako bi se izbjegla nepotrebna politička konfrontacija, ali pošto zahtjev Srbije nije usvojen, pristupilo se glasanju koje je pokazalo da u UNESCO ipak ne postoji spremnost da se donese iskitrena politička odluka koja ugrožava bezbjednost kulturne baštine i dijaloga koji Beograd već vodi sa Prištinom. Navedeno je u saopštenju. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i pot predsjednik vlade i ministar spolnih poslova Srbije Ivica Dačić održali su konferenciju za novinare povodom odluke UNESCO o zahtjevu Kosova za prijem u članstvo te organizacije. Srbija nije poražena, a to više i nije velika novost, jer polako, ali sigurno učimo da u najmanju ruku ne gubimo, izjavio je premijer Aleksandar Vučić poslije odluke UNESCO da ne primi takozvano Kosovo u tu organizaciju. Kako jedna stara izreka kaže, je najveći neprijatelj pobjede. Ja ne želim da likujem, niti mi Srbi želimo da se pravimo važni, ali hoćemo svima povodom odbijanja zahtjeva Kosova da uđu u UNESCO da kažemo Srbija nije poražena i to više i nije velika novost. I Srbija polako, ali sigurno uči u najmanju ruku da ne gubi, rekao je Vučić na konferenciji za novinare. Štiteći interese svoje zemlje, štiteći interese svoga naroda, suprostavili smo se mnogo moćnijim od sebe suprotstavili smo se mnogo jačim od sebe. I ponavljam, nismo pobedili, ali oni nas svakako nisu ni unizili, niti politički zgazili. Zato sam ponosan na zemlju čiju vladu vodim, zato sam ponosan na narod koji se plašio, plašio se lošeg, Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić čestitao je građanima Srbije pobjedu povodom glasanja o članstvu za prijem samoproglašenog Kosova na Generalnoj konferenciji UNESCO. Tomislav Nikolić je zahvalio građanima Srbije što su imali povjerenja da ćemo braniti i odbraniti ono što su u našoj predsi čuvali vjekovima, navedeno je u saopštenju službe za saradnju sa medijima predsjednika Republike. Ovo je pravedna i moralna pobjeda u skoro nemogućim uslovima, kada često ono što je ispravno ne može je da računa na podršku većine, dodao je Nikolić. Predsjednik je čestitao i vladi Srbije što je uložila mnogo diplomatskih napora i nije odustajala nikada se činilo da je sve iskupljeno. Zamjenik premijera i ministar spoljnih poslova samoproglašenog Kosova Hashim Tačije sa žaljenjem konstatovao da je Kosovu falilo tri glasa da postane članica UNESCO-a i pohvalio kampanju koja je vođena za prijem Kosova u ovu organizaciju, prenijeli su kosovski mediji. Hašim Taču je naveo da će ponovo tražiti prijem takozvanog Kosova u UNESCO, ali i u druge organizacije. Opoziciona alijansa za budućnost Kosova Ramuša Haradinaja izrazila je žaljenje zbog neuspjeha samoproglašenog Kosova da uđe u članstvo UNESCO, a opozicioni radikalni pokret samopredeljenje traži prekid dialoga Beograda i Prištine, dak Srbija ne prizna Kosovsku nezavisnost i nesprovođenje sporozuma o formiranju zajednice Srpskih opština. U svakom slučaju, dodaje se, ovo nina koji način ne treba da nas obeshrabri u našoj odlučnosti da težimo da po svaku cijenu postanemo članica UNESCO, Ujedinjenih nacija i drugih organizacija. Protest Demokratskog fronta u Podgorici bit će održan 15. novembra, saopštio je predsjednik Nove Srpske demokratije i poslanik DF-a Andrija Mandić. Protest pod nazivom Opkoljeniste ste bit će održan 15. novembra od 18 časova. Odluku o održavanju ovog protesta donijelo je predsjedništvo DF-a na današnjoj sjednici. Ideja protesta je formiranje živog lanca od slobodnih ljudi kojim ćemo opkoliti institucije kao i pojedine privatne firme, kazao je Mandić. On je dodao i da će nakon tog protesta nastaviti sa protestnim skupovima u ostalim crnogorskim gradovima. Mandić je saopštio da će sutra prijaviti skup i da ne očekuje da će biti odbijen. Administrativni odbor Crnogorske skupštine podržao je zahtjev tužilaštva za skidanje imuniteta poslanicima Demokratskog fronta Andriji Mandiću, Slavenu Radunoviću i Milanu Kneževiću. Zahtjev tužilaštva podržali su poslanici Demokratske partije socijalista, socijaldemokratske partije, pozitivne Crne Gore i bošnjačke stranke, dok poslanici Socialističke narodne partije nijesu prisustovali sjednici odbora. Višedržavno tužilaštvo traži skidanje imuniteta Mandiću i Radunoviću zbog sumnje da su upozivali na nasilnu promjenu ustavnog uređenja na protestu ispred zgrade Crnogorskog parlamenta. Osnovno državno tužilaštvo traži skidanje imuniteta Kneževiću zbog sumnji da je napao službeno lice tokom protesta u Podgorici. Konačnu odluku o skidanju imuniteta poslanicima donosi Crnogorski parlament. Demokratska partija socijalista uviđa postojanje nepovjerenja dijela partija u regularnost izbornog procesa i spremne je da kroz dijalog dođe do izborne forme, koja će dovesti do eliminacije sumnji ishod izbora saopšteno je iz DPS-a. To je saopšteno poslije sastanka političkog direktora DPS-a Tarzana Miloševića sa šeficom misije OEPS-a u Crnoj Gori Janinom Herbičkovom. Herbičkova je pozdravila spremnost DPS-a da prvog dana nakon očajnog dobijenja poziva za članstvo u NATO prihvati bilo koji datum održavanja izbora koji će ističu u partiji predstavljati najširi mogući dogovor svih političkih subjekata. U očekivanju novih vijesti o dvoje otetih državljana Srbije u Libiji, ambasador Oliver Potežica za Tanjuk kaže da tamošnje vlasti sprovade vrlo intenzivnu istragu, ali da za sad u vezi sa tim slučajem ne može ništa određenije reći. Ima nekih informacija da se vrši vrlo intenzivna istraga, ali ne mogu za sada da vam kažem ništa određenije. Intenzivno radimo, u stalnom smo kontaktu sa službom bezbjednosti, građanima i prijateljima u Sabrati, izjavio je Potežica. Ministarstvo spoljnih poslova Srbije potvrdilo je da su juče oteti vezista Slađana Stanković i vozač Jovica Stepić, službenici ambasade Srbije kod mjesta Sabrata, nedaleko od Tripolija, ističući da čini sve da se obezbijedi više informacija i siguran pronalazak naših otetih državljana. Rat na bliskom istoku i Siriji mora da se zaustavi ili će se u suprotnom noćna mora izbegličke krize nastaviti. Izjavio je grčki predsjednik Prokopis Pavlopulos tokom posjete ostrvu Lesbos. Pavlopulos je istakao da Evropa mora da preuzme odgovornost za takav rasplet događaja. Na Evropi je odgovornost da okonča rat. Zaista je licimjerno tražiti zaštitu i pomoć za te ljude, a ne tražiti gdje leže pravi problemi, rekao je on. Pavel Pulos je, apolujući na sve evropske lidere, naveo da će Grčka i on lično preuzeti svaku inicijativu da bi se rat okončao. Novi urednik književne zadruge Srpskog narodnog vijeća od danas je Budimir Dubak, poznati srpski književnik iz Podgorice. Budimir Dubak, pjesnik, dramski pisac i esejsta, jedini je književnik sa prostora Crne Gore, kome su dramski tekstovi premijerno izvođeni u Moskvi. Dobitnik je brojnih domaćih i međunarodnih nagrada i priznanja, a književno stvaralaštvo prevođeno mu je na veći broj stranih jezika. Do sadašnji urednici književne zadruge Srpskog narodnog vijeća bili su također poznati književnici Miodrag Ćupić i Momir Vojvodić, u čije vrijeme je književna zadruga objavila više od 200 izdanja na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu. Književna zadruga Srpskog narodnog vijeća kao jedna od najproduktivnijih izdavačkih kuća u Crnoj Gori dobitnik je najznačajnijih priznanja za izdavaštvo na srpskom jezičkom prostoru, od kojih se posebno izdvajaju priznanje Patriaršije Srpske pravoslavne crkve, Srpske akademije nauka i umjetnosti, Matice Srpske Vukove nagrade, dvostrukog priznanja Pečata Varoši Sremsko-Karlovačke, nagrada Mitropolije Crnogorsko-Primorske Jelena Balšić, nagrada Marko Miljanov, Udruženja književnika Crne Gore, Zlatnog pera Rusije i velikog broja drugih nagrada. Vrijeme s jutra u Crnoj Gori malo dumjereno oblačno sa dosta sunčanih intervala. Vjetar povremeno slab, umjeren sjeveroistočni. Jutarnja temperatura oko 10, najviše dnevna do 24 stepena. Uvaženi gledalci, bile su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.